Here you go. Obećao sam da ću da se vratim u firmu na belom konju. Ja sam čovjek od reči, to se mi ispunio. Da dokažem lažnim svedocima i lažnim svedočnim direktora da sam bio u pravu. Apelacijni sud to rekao. Osnovni sud je to prvo presudio. Idem sada da dam knjižicu posle 3 godine gladovanja i čuvanja 5 dece i supruge koja ne radi. Dakle, moramo da budemo od reči.